Član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je Srni da odbacuje svaki navod o njegovoj umješanosti u tragičnu smrt mladića Nikole Đurovića, koja se desila 2011. godine, za koju su poznati vinovnici i koji su i osuđeni. Razumijem bol porodice i žalim zbog njihovog gubitka, ali to im ne daje za pravo da iznose klevete na moj račun. Ovim putem obavještavam javnost da sam primoran da ovo rješavamo sudskim putem, jer jesam dužan da trpim kritiku, ali ne i monstruozne laži, naveo je Dodik.